društvo Alumina, uprkos brojnim teškoćama i problemima koji prate poslovni ambijent i kretanja u globalnoj svjetskoj ekonomiji, nastavlja sa pozitivnim poslovanjem i u prvom kvartalu 2022. godine. Istaknuto je na sjednici kolegijuma menadžmenta kompanije, u čijem radu je učestvovao i Lazo Đurđević, stečajni upravnik fabrike Glinice Birač, inače matičnog preduzeća Alumine. Kako je rečeno na ovoj sjednici, Alumina u 2022. godini ima značajne proizvodne i prodajne planove te investicione aktivnosti kako bi se nastavio trend uspješnog rada. Mi smo u 2021. godini ostvarili ukupan tehnološki rezultat negdje oko 325.000 tona. Za 2022. godinu planirano je povećanje za neki 10%, odnosno ukupan tehnološki rezultat oko 360.000 tona. Ono što je dobro i što treba istaći jeste da povećanje koje je planirano je u stvari na račun onih proizvoda koji su visoko atraktivni u našoj proizvodnji. Prije svega u odnosu planirano je povećanje kapaciteta na fino precipitiranom hidratu sa nekih 34.000 koliko smo imali prošle godine na 40.000 u ovoj godini na postojećoj opremi, plus planom investicija je predviđeno instalisanje nove linije za proizvodnju fino precipitiranog hidrata koja bi imala kapacitet negdje od 8 do 10.000 tona na godišnjem nivou. S druge strane, naš fokus će biti na povećanju kapaciteta proizvodnje triazeolita koji je također u onoj grupi proizvoda sa višom maržom, gdje ćemo u investicijom obezbijediti dodatni kapacitet negdje do kraja maja ove godine. I treća stvar na koju smo stavili fokus jeste povećanje kapaciteta proizvodnje sušenih i mljevenih hidrata, jer su i to proizvodi koji mogu da nađu svog krajnjeg kupca, a vjerujemo da ćemo i u tom pogledu napraviti određene pomake i iskorake. Šta se u kompaniji čini na optimizaciji proizvodnog procesa? Pa imamo tu više nekih aktivnosti koji su u principu sređeni na povećanje produktivnosti naših rastvora. Tako da smo u jednoj završnoj fazi realizacije jednog projekta povećanja prinosa na pogonu prerade rastvora. Zatim, druge aktivnosti su vezane za kvalitet samih proizvoda, na čišćenje naših rastvora, na pogonu upravanja, u procesu izdvajanja sode i neki drugi primjesa organskog tipa. Snažna investicijna aktivnost, kako je rečeno, obilježit će i ovu godinu u radu Alumine. U 2022. godini je planirano investicija na nivou 20 milijuna maraka. U odnosu na prošlu godinu to je skoro pa duplo više. Ključni projekti u ovom periodu su instalacija uparivačke baterije broj 1 Kessner, kao i nove linije FPH na pogonu za fino precipitirani hidrat. Također imamo više investicija u održavanju nabavke neke opreme koja nam nedostaje, a koja je značajna sa stanovišta finansijskog ulaganja strane Alumine. Pa s obzirom na postojeće stanje rada na tržištu, gdje je sve manje i manje kvalitetnih firmi i kvalitetnih radnika koji se bave ovim poslovima, uglavnom se oslanjalo na sopstvene radne snage i tu smo dokazali i pokazali u prethodnim investicijskim projektima da smo spremni da se suočimo sa svim izazovima koji se pojavljaju u investicijskim radovima i da, kažem, najvećim dijelom se oslanjamo na svoju radnu snagu i svoje kapacitete. Zahvaljujući iskoraku koji je napravljen u proteklom periodu, prije svega u promjeni proizvodnog programa i osvajanju novih proizvoda, ali i spremnosti kompanije da uspješno prihvati sve obaveze u pogledu plasmana proizvoda, Alumina je trenutno jedan od najstabilnijih dobavljača svojih kupaca. Zahvaljujući činjenici da je Aluminija tokom ovog kriznog perioda, tokom 2020. godine, 2021. pokazala se kao stabilan snabdjevač naših krajnjih korisnika i eventualno ponekih distributera, tražnja za našom robom u 2022. godini raste. Sticajem okolnosti, s obzirom na generalnu krizu koja se dešava u svijetu, uzimajući činjenicu na enormno visoke cijene električne energije i gasa u pojedinim zemljama evropskim,
Ograničeni su nam inputi i samim tim ne možemo da pratimo zahtjeve tržišta u onoj mjeri u kojoj bi mogla da je normalna situacija. Nismo nezadovoljni, snadbijevamo naše kupce u skladu sa planiranim kapacitetima. Nije lako da se izborimo s tim, ali za sad riješen je problem što se tiče tog snadbijevanja u prvom kvartalu zasigurno, a radimo na tome da pripremimo i za drugi kvartal. Da bi se odgovorilo brojnim izazovima koji bez sumnje čekaju kompaniju u narednom periodu, svi procesi u kolektivu treba da se odvijaju na najbolji način, uz jačanje radne i tehnološke discipline, kao i tehničkih kompetencija zaposlenih, poručeno je sa sjednice kolegijuma menadžmenta kompanije u čijem radu su učestvovali direktori svih sektora koji egzistiraju u privrednom društvu Alumina.